radu javnog preduzeća Gradska veterinarska stanica d.o. Tuzla. Moram reći da smo dakle, poslovnu prethodnu godinu završili sa uspješnim poslovanjem. Ono što je specifikum za ovo javno preduzeće jeste činjenica da mi od 20. i 21. godine vodimo jednu tešku pravnu borbu sa kantonalnim i federalnim ministarstvom poljoprivrede vodoprivrede šumarstva Sarajevo i kantonalnim ministarstvom poljoprivrede šumarstva vodoprivrede TK. Naime, radi se o klasičnom pravnom nasilju i uzurpaciji javnih ovlasti u ovom javnom preduzeću koje je formirano od strane gradskog vijeća da obavlja javne poslove, međutim, u praksi kantonalno ministarstvo je svojim rješenjem i nezakonitom dodjelom područja djelovanja, dakle, napravilo jedan presedan i nama, kao što sam istakao, pravnim nasiljem oduzeo javne poslove i te javne poslove distribuirao drugim privatnim veterinarskim stanicama koje u skladu sa zakonom apsolutno ne mogu da rade te dakle, poslove. Radi se o poslovima koji su javni u mreži javne veterinarske službe, to su poslovi veterinarskog javnog zdravstva i svugdje u svijetu država determinira ko će te raditi poslove zbog svoje specifičnosti. Ovo je, dakle, ja bih rekao, rijedak primjer da neko demonstrira silu, uzurpira javne ovlasti i bukvalno radi na kontinuiranom uništenju javnih preduzeća, konkretno ovoga, ali i drugih javnih preduzeća na području Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je posebno značajno istaći je se činjenica da smo prije nekoliko dana dobili još jednu, dakle, presudu kojom je kantonalni sud u Tuzli poništio i prvostepeno i drugostepeno rješenje federalnog ministarstva, dakle i prvostepeno kantonalnog i federalnog, de facto potvrdio ono što smo mi tvrdili da se radi o pravnom nasilju, gdje je vrlo jasno postupajući sudija u presudi istakao da privatne veterinarske organizacije ne mogu raditi javne poslove. Naravno, mi nemamo ništa protiv privatnih veterinarskih organizacija, da pa će, oni imaju pravo da rade poslove koji su definisani zakonom, znači mogu liječiti, mogu postavljati dijagnozu, mogu ići na teren, ali kad se tiče javnih poslova preventivne naravi, dakle preventivne vakcinacije, dijagnoze i ispitivanja, to su poslovi koji oni ne mogu da rade. I u zdravstvu je tako. Vi znate da u zdravstvu higijensko-epidemiološka služba doma zdravlja radi vakcinaciju, a postavljaju se pitanje zašto ne bi radila pedijatarska klinika? Pa ne može raditi zato što je država odredila ko će raditi te poslove i nije to samo ekskluzivitet, to je odgovornost. U ovoj situaciji sam danas na kolegiju gradonačelnika istakao jednu vrlo opasnu tezu. Mi smo za grad Tuzla odgovorni u domeni ovih poslova veterinarskog javnog zdravstva, znate, a rade i drugi. Ja neću komentirati znanje i neznanje, stručnost i nestručnost, ja samo želim da se fokusiram i referiram na zakon. Zakon je vrlo eksplicitan i rekao je ko koje poslove može da obavlja.